Broj obavljenih kontrola u odseku inspekcije rada Jablaničkog okruga za prvih 8 meseci ove, kao i prošle godine, je oko 1300. Međutim, broj zatečenih neprijavljenih radnika je različit. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 56 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je jedan sa pozitivnim nalazom. Od 2017. godine stočni fond na teritoriji Jablaničkog okruga je u porastu, a na to je svakako uticalo uvođenje nove mere pomoći farmerima za neomatičena grla krava koje nemaju poznavanje porekla. Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate Panoramu televizije Leskovac, ja sam Anita Mašković. Broj obavljenih kontrola u odseku inspekcije rada Jablaničkog okruga za prvih 8 meseci ove, kao i prošle godine, je oko 1300. Međutim, broj zatečenih neprijavljenih radnika je različit. Naime, u prošloj godini on je iznosio 300, a u ovoj samo 80, rekla je u izjavi za našu televiziju Milica Ljujić-Kitanović, šef odseka inspekcije rada za Jablanički okrug. Samo u avgustu ove godine u kontrolama je zatečeno 12 neprijavljenih radnika. Nadležni kao jedan od razloga za smanjenje broja radnika na crno vide u aktuelnoj epidemiološkoj situaciji, kao i merama koje je Vlada Republike Srbije preduzela u skladu sa njom. Što se tiče faktičkog rada, evidentan je trend opadanja radnika zatečenih u radu na crno, na faktičkom radu. 2017. godine ih je bilo najviše, smo zaticali 2018. godine. Već 2019. godine se taj broj je počeo da opada. Znači, postepeno je počeo da opada, da bi 2019. godine situacija bila najbolja poredeći ove godine, ali definitivno, da to ne shvatite pogrešno, rad na crno postoji, inspektori rada se aktivno sa tim bore na terenu. Među nepravilnostima inspektori rada beleže i neregistrovane subjekte. U toku prošle godine i ove godine zatečeno je 11 neregistrovanih subjekata koji nikad nisu ni prijavili obavljanje delatnosti, ne računajući one koji su izvršili prekid obavljanja delatnosti, pa su nastavili da rade u istom lokalu sa istim radnicima, smatrajući da je taj prekid dovoljan pred zakonom, svakako da nije, to isto jesu neregistrovani subjekti. Veliki broj poslodavaca smatra da za takozvani probni rad nije neophodan ugovor sa radnikom, zbog čega se često izriču kazne, s obzirom na to da je zakonima o radu i centralnom registru jasno definisano obavezno socijalno osiguranje i u ovakvim situacijama. Poslodavci su čak u obavezi da ugovor o radu drže na radnom mestu. Mora biti radnik prijavljen, sklopljen ugovor o radu i normalno prijavljen obavezno socijalno osiguranje pre stupanja na rad. I pravovremeno reagovanje zaposlenih je jako bitno za vršenje inspekcijskog nadzora. Znači, odmah ako im ne da ugovor, ako proverom utvrde da nisu prijavljeni na obavezno socijalno osiguranje, to im je siguran znak da se odmah obrati inspekciji rada, jer u tom slučaju zaista možemo da im pomognemo. Kazne za rad na crno za preduzetnike kreću se od 300 do 500 hiljada dinara, za pravna lica od 800 hiljada do 2 miliona dinara i za odgovorno lice u pravnom licu od 50 do 150 hiljada dinara. Kazne za neregistrovane subjekte su za preduzetnike od 50 do 500 hiljada dinara i za pravna lica od 200 hiljada dinara do 2 miliona. Inspekcija rada reaguje i po anonimnim prijavama, a tim povodom je aktuelan i projekat Reci ne radu na crno, i to besplatnim pozivom na broj 0800 300 307. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 56 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je jedan sa pozitivnim nalazom. Reč je o stanovniku grada Leskovca. Iz laboratorije Vatreno oko Niš čeka se 21 rezultat za lica koja su uzorkovana u Zavodu za javno zdravlje, opštoj bolnici i domovima zdravlja Jablaničkog okruga.
Od 2017. godine stočni fond na teritoriji Jablaničkog okruga je u porastu, a na to je svakako uticalo uvođenje nove mere pomoći farmerima za neomatičena grla krava koje nemaju poznavanje porekla, istakao je Dejan Ranđelović, predsjednik Budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede grada Leskovca. Ranđelović je dodao da je prethodnih godina primetno veliko interesovanje poljoprivrednika i za podsticaje koje pruža lokalna samouprava Leskovca. Stočni fond na području Jablaničkog okruga čini oko 24.000 grla goveda. Od 12.000, koliko je ukupno na teritoriji grada, populacija krava čini najveći broj, oko 50%, a preostalu polovinu čine ostale kategorije kao što su teladi i junad. Baš upravo zbog toga govorimo o povećanju stočnog fonda, zato što su grla koja nisu bila obuhvaćena nikakvim vidom podsticaja. Od pre tri godine, od 2017. je država mogla da prepozna problem smanjenja stočnog fonda i samim tim uvođenjem te mere, a to je mera vezana za krave koje proizvode telad za dalji tov, takozvani pravilnik, tu su grla koja nemaju poznavanje porekla, nisu bila sagledana nikad do 2017. I lokalna samouprava preko raznih konkursa podstiče poljoprivredne proizvođače da unapređuju svoju proizvodnju. Na konkurs za dodelu podsticajnih sredstava, raspisanog 14. septembra, prijavio se veći broj poljoprivrednika nego što je to bio slučaj prethodnih godina. Zahvalio bi se ovom prilikom gradonačelniku dr. Goranu Cvetanoviću koji neizmjerno pomaže poljoprivrednicima zato što je u stalnom kontaktu sa njima, razume njihove probleme, potrebe. U proteklim godinama su svi poljoprivrednici na teritoriji grada Leskovca dobili 50% povraćaja bez obračunatog PDV-a kao na republičkom nivou. Nije bilo razlike u nivou podsticaja. Sve to gradonačelnik sagledao i svi poljoprivrednici su prezadovoljni tim merama koje daje grad. Na osnovu konkursa za podelu podsticajnih sredstava poljoprivrednicima iz budžeta grada biće opredeljeno 30 miliona dinara. Iako proizvodnja pasulja u Srbiji ima dugu tradiciju, površine pod pasuljem se iz godine u godinu u našoj zemlji smanjuju. A prema rečima proizvođača iz Leskovačkog kraja, jedan od faktora koji doprinosi tome je uvoz ove ratarsko-povrtarske kulture. Samim tim, stare, domaće sorte pasulja su u manjoj meri prisutne na tržištu, nego što je to ranije bio slučaj. Miroslav Marković iz sela Slavujevce već 8 godina bavi se uzgajanjem stare, autohtone sorte pasulja, poznate pod nazivom gradištanac. Setvena norma se kreće od 120 do 150 kg po hektaru, a prinosi na godišnjem nivou su oko tona i po do dve. Cena ove vrste pasulja po kilogramu je skoro duplo veća od cene uvoznog, koji se može kupiti u lokalnim marketima. Na našem tržištu najviše ima pasulja iz uvoza. Znači, tamo, ne znam, iz Azerbejdžana, Uzbekistana. Ljudi imaju negativne iskustva uglavnom sa tim, mada naravno vuče ih cena. Otprilike ja ovaj pasulj prodajem skoro duplo skuplje nego taj koji ima po marketima iz uvoza, ali nemam problema sa prodajom. Mislim, to je ovako na sitno, na 5-10 kg, ali proda se sve. Da se u Jablaničkom okrugu, ali i u čitavoj Srbiji, broj proizvođača pasulja smanjuje, potvrđuju i stručnjaci, dodajući da pasulj nije zahtevna kultura kada su u pitanju ulaganja. Pasulj nije zahtevna, da kažem, kultura što se tiče ulaganja. Međutim, kao što je proizvođač rekao, dosta imamo pasulja koji se dovozi iz uvoza. Površine sigurno da se pod pasuljem smanjuju. Sve to utiče, znači, i radna snaga i svi svedoci smo sada zapošljavanje, znači, mladih ljudi odlaze u gradove i sve to malte ne utiče na smanjenje, znači, površine. U Leskovačkom kraju najviše se uzgaja gradištanac, pasulj koji je zbog dobrog ukusa i jednostavnog kuvanja veoma tražen od strane kupaca. Osim ove sorte, u narodu poznati i pod nazivom pešak, proizvodi se i tetovac. Proizvodnja pasulja se obavlja uglavnom na sitnim posedima individualnih proizvođača, najčešće u združenom usevu sa kukuruzom. U nastavku panorame saznaćete šta kažu stručnjaci kada se očekuje prestanak dejstva polena ambrozije, kako je proteklo otvaranje 13. lajfa, kakvo nas vreme očekuje narednih dana.
Početkom oktobra trebalo bi da prestane dejstvo polena ambrozije, štetne korovske biljke, ne samo za ratarske kulture, već i za čoveka. Rasprostranjen je njen jak uticaj na respiratorni sistem čoveka, najviše kroz alergijsku reakciju. Polen cveta ambrozije je izuzetno jak alergen, čija koncentracija u vazduhu može da bude smanjena samo pojavom kišovitog vremena. Polen ambrozije kod pojedinih ljudi može da dovede u krajnjem slučaju do stanja astmatičnih napada opasnih i po život. Ambrozija sa nekih 8 do 10 čestica može da izazove takav jak alergijski odgovor na nivou respiratornog trakta, započinjući svoj prvi efekat uticaja na gornje disajne puteve. Prisutni su znaci i simptomi u smislu svraba očiju, suzenja očiju, kijanja, curenja nosa, postoje i znaci oboljenja u donji disajni pute u smislu napada, gušenja, sviranja u grudima, kašlja itd. Za pomoć u slučajima reakcije organizma na polen ambrozije treba se obratiti lekarima. Mi radimo alergološka testiranja i proveravamo da li su ti ljudi alergični na polen ambrozije, odnosno na ambroziju. A ako utvrdimo da postoji alergijska senzibilizacija, onda dajemo i adekvatnu terapiju. Pomoć se zasniva, naravno, ukoliko se na gornjim partijama proces dešava lokalnim ispiranjem određenim slanim rastvorima u smislu preparata koje postoje na tržištu i antihistaminicima da bi sprečili dalji prodor ka donjim partijama disajnih puteva, to su srednji i krupni disajni putevi koji se manifestuju bronhospazmom i uvođenjem u astmu bronhijale. U Poljoprivrednoj stručnoj službi u Leskovcu naglašavaju da je ambrozija korov koji se tretira kao invazivna vrsta. Registrovana prvi put kod nas još 1953. godina, već oko 2000. je doneta naredba o njenom obaveznom suzbijanju. Ambrozija cveta, znači u avgustu i septembru mesecu, daje žute, onako kupaste cvetove i produkuje veliku količinu semena i veliku količinu polena. Polen ima šiljke na sebi, vrlo je lagan, može da leti putem vetra na velika odstojanja i onda se lagano kači, znači na predmete do kojih dođe. Mi naprosto preporučujemo mehaničke mere prvenstveno, ali mogu se primeniti hemijske mere koje su možda, eto, na očigled malo skuplje proizvođačima. Što se tiče mehaničkih mera, potrebno je, ukoliko se u julu i avgustu mesecu registruje ambrozija, da se vrši čupanje ili da se vrši mehaničko košenje. Stručnjaci preporučuju da se osobe koje su alergične na polen ambrozije ne kreću u toku dana od 10 do 15 sati, kao i da treba skinuti odeću u kojoj se boravilo napolju. Proslavljeni glumac, reditelj i producent Lazar Ristovski sinoć je u Narodnom pozorištu svečano otvorio 13. po redu Leskovački internacionalni festival filmske režije. Prisutni su u toku večeri imali prilike da uživaju u projekciji filma Darka Bajića Ime naroda, a reditelju Goranu Paskaljeviću, koji je nažalost sinoć preminuo, dodeljena je nagrada Živojin Žika Pavlović za afirmaciju regionalne filmske umetnosti u svetu. Živojin Pavlović nije samo moj prijatelj, već i moj uzor. Učio sam iz njegovih filmova isto onoliko koliko sam učio o filmu na Praškoj akademiji. On je presudno uticao na moje stvaralaštvo koje je u početku bilo blisko crnom talasu, ali sam ja dodao malo češkog humora kako bih izbjegao cenzuru. Velika mi je čast da primim nagradu koja nosi njegovo ime. Izjavio je Paskaljević u pismu povodom dobijanja nagrade nakon čijeg čitanja je i stigla vest o njegovoj smrti. S obzirom na to da ovaj filmski festival u prvi plan ističe reditelja kao najbitniju kariku u stvaranju filma, sinoć su govorili Lazar Ristovski i Darko Bajić. Ovaj festival je užasno važan, rekao bih, zato što je posvećen reditelju. Jer reditelj je na toj piramidi industrije, filmske industrije, na samom vrhu i najodgovorniji za sve. I zato je važno da ovaj festival postoji. Ja mu želim dug život, a večeras, eto, smatrajte da je ovaj festival 13. otvoren. Tako reditelji žive, vidite ovoga kao prave kadere, to uživaju u filmu i naravno uživaju kada gledalci vide taj film i naravno uživaju kada je sala puna. I toliko je meni puno srce kada vidim vas ovde,
i kada sam siguran da ćemo ne samo da pobedimo koronu, nego ćemo pobediti i napravit ćemo i bolje filmove za vas, a i napravit ćemo sigurno jedan bolji život za one koji dolaze. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović i direktorka Leskovačkog kulturnog centra Sanja Conić ističu da je jedan od uspeha i to što je pronađen adekvatan način za bezbednu realizaciju ovogodišnjeg festivala. Nismo dozvolili da nas teška situacija koja je zadesila čitav svet i nas poremeti. Nismo želi da prekinemo divnu tradiciju održavanja ovog festivala, jer smo našli načina i savladili ovu prepreku i evo nas večeras na otvaranju 13. Leskovačkog internetskog festivala filmske režije. Postali smo vidljivi, nema više barijera, nema granica, sada se vidimo u celom svetu. Leskovački Life održava se uz podršku grada Leskovca, Ministarstva kulture i informisanja, ali i Filmskog centra Srbije, čiji se direktor Gordan Matić obratio okupljenima u sali Narodnog pozorišta. Ovaj festival nije važan samo Leskovcu, ovaj festival je važan celoj Srbiji, celoj Jugoslaviji, ali nadamo se da će uz pomoć Filmskog centra narednih godina postati značajniji za ovaj deo Evrope. Ovogodišnji festival se održava u skladu sa merama Vlade Republike Srbije i kriznog štaba za suzbijanje zarazne bolesti COVID-19. Smrt slavnog srpskog reditelja Gorana Paskaljevića velika je tragedija, kako za evropsku, tako i za srpsku kulturu, istakao je reditelj Darko Bajić na današnjoj online konferenciji za novinare u Leskovačkom kulturnom centru. Na konferenciji je Bajić govorio i o svom filmu Ime naroda, kojim je juče otvoren Leskovački internacionalni festival filmske režije LIFE. Vest o smrti Paskaljevića, koji je ovogodišnji laureat nagrade Živojin Žika Pavlović, primljena je sinoć tokom otvaranja festivala, nakon čega mu se publika dugim aplauzom zahvalila za sve filmove koje joj je podario. Tužna vest i leskovačka publika je to znala da prepozna posle stvarno velikog aplauza koji je dobio ovaj film. Ja sam izašao i rekao sam da dok su oni gledali film, ili smo dobili vest da je ovogodišnji laureat izgledao je kao na filmu, jednostavno nestao i da je to stvarno velika bila tragedija za evropsku kulturu i za svetsku kulturu i za srpsku i za ličnu našu, jer smo poznavali i izuzetno poštovali i Gorana Paskaljevića. Film Ime naroda napravljen je na predlog Milovana Vitezovića i Lazara Ristovskog, a kao inspiracija je poslužila ličnost Svetozara Miletića, velikog borca za pravo glasa srpskog naroda u Austro-Ugarskoj. Ono što je bilo značajno, jel, u tom istraživanju i značajno u tome da se opredelim da ovaj film radim, jeste pre svega Svetozar Miletić i njegov idealizam koji je on imao. Drugo, jedan izuzetno jak borac, a ja nekako volim filmove u kojima junaci dominiraju na filmu. Na konferenciji su u filmu govorili i glumica Ana Franić i scenarista Kosta Peševski. U nastavku Panorame emitovaćemo prilog koji je deo projekta Vidljivost i komuniciranje reforme javne uprave, Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Da li znate da izbori nisu jedini način da se građani za nešto pitaju? Postoje zakonom propisani načini učešća građana u formiranju lokalnih politika i donošenja odluka i to putem referenduma, narodne inicijative, zbora, javne rasprave, a odnedavno i kroz proces konsultacija. Ovo pravo predstavlja jedan od suštinskih vidova demokratije, daje mogućnost da građani učestvuju u formulisanju i donošenju odluka u zemlji u kojoj žive, ali i da sami iniciraju promenu. Evropska unija naročito insistira na unapređenju kreiranja i sprovođenja javnih politika u okviru reforme javne uprave. Kada govorimo o lokalnim politikama, pričamo o širokom spektru stvari koje su vidljive i koje utiču na građane i privredu u jednoj lokalnoj samoupravi, u domenu kulture, sporta, privrede, lokalnog razvoja, infrastrukture, ali i ulaganja i održavanja puteva, ulica, vodovoda, objašnjava Milena Radomirović iz Stalne konferencije gradova i opština.
Građani uključivanjem u donošenje javnih politika mogu u nekim slučajevima da utiču vrlo konkretno na najbliže svoje životno okruženje i na uslove u kojima će ostvarivati svoja prava na neke lokalne usluge, upisivanje decu u predškolske ustanove, broj tih ustanova, način uređivanja lokalnih javnih površina, šta će to biti neki krupniji prioriteti ili neka sitnija prioritizacija projekata, opet zavisi od toga kako je konsultativni proces postavljen i šta su inicijative samih građana. Milena Radomirović je ujedno i menadžerka EU projekta Exchange 5. Reč je o programu koji predstavlja kontinuiranu podršku Evropske unije lokalnim samoupravama od 2004. godine. U velikoj meri doprineo je unapređenju kreiranja javnih politika na lokalnom nivou kroz podršku strateškom planiranju. I upravo na lokalnom nivou građani ne sede skrštenih ruku. Ovo je primjer iz naše sredine. S druge strane, i građani mogu da najmanje njih 100 sa pravom potpisa, biračkim pravom, da pokrenu, iniciraju zapravo sprovođenje javne rasprave po opet bilo kom pitanju i to su sve mehanizmi koje građani treba da koriste. Ono što je sada, da kažemo, možda novina, naravno neke lokalne samouprave su to praktikovale, jeste koncept kontinuiranih konsultacija. Ti konsultativni procesi nisu precizno određeni, oni se mogu realizovati putem najrazličitijih anketa, korišćenjem lokalnog medijskog prostora, novina, televizija, internet, prezentacija lokalnih samouprava, zatim aktiviranjem same lokalne administracije da posećuje neke socijalno ugroženije grupe, mesne zajednice, što je posebno značajno u razuđenijim ruralnim opštinama. Dakle, to su procesi koji bi trebalo da se tokom cijele godine dešavaju u različitim sektorskim politikama. Javne rasprave su opet negde na kraju tih konsultativnih procesa, to je veoma važno da razumeju i sami građani. Lokalna samouprava ima obavezu da za određena pitanja organizuje javnu raspravu. Jednostavno postoji potreba ko čuva psa, razume da oni imaju potrebe da se kreću, da budu fizički aktivni i mi smo 2019. pokrenuli inicijativu da se u Leskovcu napravi prvi park za pse. Na, da kažemo, naše zadovoljstvo, grad Leskovac je prihvatio taj predlog i u budžetu za 2020. je odvojeno 3 miliona dinara za izgradnju prvog parka za pse. U poslednje dve godine neki gradovi i opštine dobili su i nagrade za dobru upravu. Ruma za transparentnost i efikasnost, a Užice za uključivanje i konsultovanje građana u procesu raspodele lokalnog budžeta. Proces kreiranja javnih politika i učešće građana deo su reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije. Ukupan iznos programa Exchange do sada je iznosio više od 33 miliona evra. A sada da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Prvi jesenji vikend dočekao nas je sa pravim jesenjim vremenom. U celoj zemlji je oblačno i osetno hladnije, vetrovito sa mogućim pljuskovima i grmljavinom. U nedelju promenljivo oblačno i hladno, mestimično slaba kiša. Padavina u slabljenju u odnosu na subotu. Vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 14, a najviša od 17 do 21 stepen. Hladnije vreme sa povremenom kišom zadržat će se, kako je najavljeno, do kraja septembra. Toplije vreme i više sunca očekaju nas početkom oktobra. I da pogledamo još jednom pregled najvažnijih događaja koji su obeležili dan za nama. Broj obavljenih kontrola u odseku inspekcije rada Jablaničkog okruga za prvih 8 meseci ove kao i prošle godine je oko 1300. Međutim, broj zatečenih neprijavljenih radnika je različit. U Zavod za javno zdravlje Leskovac stiglo je 56 rezultata testiranja na koronavirus, od kojih je jedan sa pozitivnim nalazom.
Od 2017. godine stočni fond na teritoriji Jablaničkog okruga je u porastu, a na to je svakako uticalo uvođenje nove mere pomoći farmerima za neomatičena grla krava koje nemaju poznavanje porekla. Detalje o ovim i o ostalim informacijama možete pogledati na sajtu televizije Leskovac www.tvl.rs. Panorama je završena, poštovani gledaoci. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno veče.